svodnevnoj posjeti boravim u posjeti Bihaću, Cazinu i Velikoj Kladuši, gdje obilazimo općine, njihove službe, privrednike, predstavnike, sve predstavnike opštinskih raznih društvenih, političkih i drugih struktura. Prije nego što smo započeli ovaj dio posjete općinskim i drugim strukturama, želili smo to boraviti u posjeti Skupštini i Vladi Unsko-Sanskog kantona. A o čemu smo govorili? Svakako smo govorili o odnosima između Turske i Bosne i Hercegovine i još specifičnije o odnosima sa Unsko-Sanskim kantonom, o tome što se može učiniti da se ti odnosi unaprijede. Pažnja i interesovanje turskih privrednih subjekata je možda i zbog toga što je lakše doći do tih mjesta, brže se stiže iz Sarajeva u Mostar, Travnik, Tuzlu i tako dalje. Više je skoncentrisana na tu stranu, a mi želimo da njihovu pažnju preusmjerimo i u druge dijelove Bosne i Hercegovine, na cijelu Bosnu i Hercegovinu, tako i u vaš kanton. Ovaj projekat koji radimo u saradnji sa Evropskim pokretom, naša je svakako želja velika da vas sljedeće vidimo u sklopu kao članicu NATO saveza i kao članicu Evropske unije. Mi smo danas zaista počašćeni posjetom ambasadora Yildiza. Pa zaista moram istaknuti da veze između Bosne i Hercegovine i Republike Turske su duboke istorijske veze. I zaista mi državu Tursku i turski narod smatramo s našim prijateljima i u tom smislu njihov dolazak ovdje gledamo, posmatramo kao jedan vid i nama podrške. Pa prije svega mi smatramo da utjecaj Turske kroz vijeće za implementaciju mira, njihov utjecaj smatramo pozitivno u smislu da dođemo do funkcionalnije države Bosne i Hercegovine. A kada pitanju konkretno Unsko-Sanski kanton jeste da razgovarali smo o konkretnim oblicima i mogućnostima saradnje. Određeni oblici saradnje već postoje, razmišljali smo o mogućim unapređenjima, prije svega u oblasti privrede, u oblasti kulture, jer mi smo svjesni da na području Unsko-Sanskog kantona postoje tragovi osmanlijske kulture i civilizacije i smatramo da bi bilo dobro da Turska razvojna agencija TIKA bude više prisutna na području našeg kantona kao pitanje implementacija projekata, onih projekata s kojima se oni bave. A s druge strane, zaista smo živo zainteresirani za prirodno saradnje, prije svega da mogućnosti, iznalaženje mogućnosti kako da privolimo turske privrednike da dođu da investiraju ovdje u Unsko-Sanski kanton. Kao što reče ambasador, ta saradnja postoji više sa nekim drugim dijelovima Bosne i Hercegovine, prije svega Sarajevom i nekim drugim dijelovima, ali nama bilo zaista interesantno da pokušamo omogućiti ili privoliti turske privrednike da dođu da ovdje uložene područje Unsko-Sanskog kantona, prije svega zbog nekakve komparativne prednosti blizine Evropske unije. Nama bi zaista bilo interesantno ako postoji određen broj turskih privrednika koji ima određenu proizvodnju u Republici Turskoj, a izvoze na području zemalja Evropske unije, da možda izmesti dio svoje proizvodnje na području našeg kantona i na takav način smanji svoje vlastne troškove, a druge strane da omogući zapošljavanje određenog broja lica sa našeg kantona. To je ono zašto smo mi zaista živo zainteresirani.